Poslije uspješno okončanog trening kampa u Visokom, Akademija fudbalskog kluba Sarajevo održala je novi drugi kamp. Ovog puta, 21. i 22. marta tekuće godine, talentovani mladi dječaci iz grada Ključa i okolnih mjesta imali su svoju priliku pod budnim okom stručnog osoblja Akademije da pokažu svoje fudbalsko umijeće. Nekoliko treninga te utakmica odigrano je u Ključu, a kako je sve to proteklo na drugom selektivnom treningu kampa Akademije fudbalskog kluba Sarajevo, pogledajte u ovoj reportaži.